Novina dan. Novi susret mandatara i predsjednika države povodom formiranja vlade. Spajić ubrzo rješenje i pored opstrukcija. U Crnoj Gori se često stvari zakomplikuju bez potrebe. Trudimo se i ja i tim da pregovore ubrzamo. Svjesni smo situacije da je potrebna vlada. Postoje opstrukcije od početka, kazao je Spajić. U okviru istrage u predmetu tunelu spužu pretresene ćelije osoba koje se povezuju sa Kavačkim klanom. Telefone tražili kod Kašćelana i ekipe. Od nove godine novi iznosi naknada predstavnicima u diplomatsko-konzularnim predstavništvima, vojnim diplomatama za uvećane troškove života i do 5.300 eura. Predsjednik Demokratske unije Albanaca tokom konsultacija saopštio da poštuje predizbornu koaliciju. Nakon dogovora sa DPS-om, Zenka podržao vladu. Izvršna vlast uskratila javnost za informacije o izdacima premijera i njegovih saradnika na račun građana. Abazovićeva vlada krije koliko troši na putovanja. Ekonomski analitičar Oleg Filipović smatra da vlada mora preduzeti konkretne korake zbog sve većeg rasta cijena hrane i goriva. Vrijeme je da država zaustavi inflatorni udar i snizi akcize. I nova i bivša vlast jednako vode brigu o piperima. Srušio se most preko Širalije. Tu je i nezavisni dnevnik Vijesti na naslovnoj strani intervju predsjednika Jakova Milatovića. Niko se ne može unaprijed isključiti iz vlade. Kopači pobjegli preko Šćepan polja i do Brakova. Jesen stigla, SDT ne seli. Popis ne može da se otkaže. Pravna preporuka za održavanje predstojećeg popisa neće biti ni to što ga organizuje vlada u tehničkom mandatu, kao ni ukoliko do tada ne bude izabrana nova vlada i eventualno budu raspisani izbori. PES neće da objasni kalkulator o zaradama. Partija Milojka Spajića i dalje odbija da odgovori na konkretna pitanja u vezi sa programom Evropa Sad 2. Javna osuda Živku Andrijaševiću. Etički odbor Univerziteta Crne Gore utvrdio da je Andrijašević svoju knjigu koju je koristio za konkurs za izbor u zvanje vanrednog preveo na ruski jezik i ponovo prijavio, ali kao novi materijal kada je biran za redovnog profesora. Imamo i pobjedu. Javni pregovori, tajni neuspjeh. I pored opreznog optimizma mandatara, sastanak predsjednika države i lidera PES-a bez konkretnog odgovora. Milatović za evroatlantsku vladu, ali i dalje, insistira da učesnici koalicije za budućnost Crne Gore. Slučaj tunel, Predrag Mirotić, jedini uhapšeni do sada, ostaće u tužilačkom pritvoru zbog opasnosti da bi mogao uticati na saučesnike u prokopavanju do depoa Višeg suda, motiv kopanja i dalje nepoznat. Ne znaju gdje je Bačović ni traga od srpskih rudara. Nastavljene tenzije na sjeveru Kosova oglasio se ministar i direktor policije. Zaplijenjena vozila, arsenal oružja. Resor kulture i medija zadužen za saradnju sa UNESCO apeluje da se realizuje preporuka iz Rijada. Do usaglašavanja planova treba da važi moratorijum na gradnju u Boki. Vidjet ćemo i šta pišu večernje novosti i politika. Naravno, to su dominantno teme vezane za Kosovo i Metohiju. Kurti zaokružuje plan, proglašava sjever za područje terorista, pišu novosti. To će mu omogućiti da upada u srpske kuće bez naloga i nastavi tiho etničko očišćenje. KFOR se ponašao kao saveznik Prištine i pružao logistiku za obračun u Banjskoj. Ubijena najmanje četvorica Srba, iza Stefana ostale tri djevojčice. Što se tiče politike, naravno i oni pišu o stanju na Kosovu i Metohiji. Nastavak terora albanskih ekstremista. Priština steže obruč oko cijelog sjevera Kosova i Metohije. Tu je izjava ministra odbrane Srbije Miloša Vučevića. KFOR ne smije da dozvoli lov na Srbe do istrebljenja. Ovoga jutra naši gosti u pregledu štampe su gospodin Miško Ćalasan, advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalicima. Sa nama je i kolega novinar Jovica Jokić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, možemo krenuti od ovoga što se dogodilo. Sinoć, to je sastanak mandatara Milojka Spajića i predsjednika države Jakova Milatovića. Jesmo li posle ovog njihovog novog razgovora čuli nešto novo da kažem? Pa ja lično
Nijesam ništa čuo što bi me ohrabrilo da će se izabrati nova vlada. Jeste da su oni razgovarali, međutim, nijesmo mi saznali ništa novo oko toga kako i na koji način će se formirati vlada. Mislim da i pored svih nekih razgovara koji se obavljaju unutar Crne Gore između političkih faktora koji su na sceni i koji bi trebali da odlučuju o samoj vladi, moramo da konstatujemo da svi ti razgovori neće dati niti će imati ikakvog uticaja na formiranje vlade. Ovu vladu će formirati neko drugi. Dakle, ova vlada neće biti formirana u Crnoj Gori, nego će se formirati van Crne Gore. To je moj generalni zaključak. Ići u Ameriku, razgovarati sa najvećim zvaničnicima State Departmenta, samo govori o tome da mi tražimo da nam neko drugi napravi vladu, a to je za mene jedan poraz naše spoljne politike i naše ukupne politike, jer ja sam izišao na izbore da glasam i da biram svoju vladu, a ako mi je neko drugi napravi, onda sam ja prevaren, onda nijesam u situaciji da kažem ovo je moja vlada, jer nije moja vlada. Dakle, tu su dva aspekta, jedan spoljni, jedan unutrašnji. Spoljni aspekt jeste ovaj koji sam rekao, dakle, vjerovatno ovih dana ili danas, jutra ili prekjutra, zemlje Kvinte će pozvati sve one koji su malo neposlušni, pa će im onda držati lekciju kako da se ponašaju i oni će se ponašati onako kako oni hoće. To je jedna stvar, a druga stvar, a šta to misli ovaj naš narod? Da li ovaj naš narod misli da li se on slaže da se ovako formira vlada? Ja lično mislim da njihovi glasači, ne govorim ja o izvršnom odboru i njihovom predsjedništvu, PES-a i o razgovorima među Spajićem i Milatovićem, ja o njima ne govorim, nego govorim samo o njihovim organima. Ovdje su, po mom mišljenju, lični interesi pretpostavljeni opštim javnim interesima. I onda, kad dođemo u situaciju da su lični interesi dominantni, onda će se oni čiji su ti interesi u pitanju, okrenut će se ambasadama. Ako neko misli da je u pitanju da treba da se poštuje javni interes, onda će se okrenuti snagama koje će odlučivati o nekim budućim pitanjima koje su na dnevnom redu u našoj zemlji, a Boga mi ih ima i previše. Gospodine Jokiću, iznenađuje li vas to što nemamo nikakve informacije sa sastanka konkretne sinoć? Pa dobro, mi imamo izjavu mandatara za sastav vlade koji dalje je ponovio da vjeruje u većinu koja ga je podržala u okviru konsultacija. Dakle, on govori uporno da on se nada da je 44 poslanika da će ga podržati i u parlamentu. Ponavlja da je to usvojeno na sjednici glavnog odbora njegove partije i prosto nekako kao da nema osjećaj za taj neki politički pragmatizam, gura tu priču, iako je maltene svima u Crnoj Gori jasno da je upitna ta većina, da je zapravo upitna većina i od 41 poslanika. Ono što je također posle ovog razgovora između predsjednika Crne Gore i drugog čovjeka pokreta Evropa Sad i mandatara, jasno da su oni i dalje negdje na različitim političkim kursevima, da nema ni samog jedinstva u okviru pokreta Evropa Sad kada je u pitanju model na koji će se sastaviti vlada. To vidimo i iz intervjua gospodina predsjednika Vijestima. Za sada je tako, dakle, predsjednik je bio u New Yorku, dakle, u okviru zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Tamo je razgovarao sa zvaničnicima State Departmenta i sa specijalnim izaslanikom Escobarom. On se negdje u načelu složio i Escobar je rekao ono što su mediji prenijeli, da ga je Milatović razumio kakva je poruka Sjedinjenih Američkih Država, kakvu oni vladu žele. Dakle, to je bila jedna onako, može se reći, i nediplomatska poruka. Sada je pitanje da li će Milatović istrajati na tom stavu. Da li će on jednostavno malo možda revidirati nakon svega toga svoj pogled kada je u pitanju za budućnost Crne Gore ili će insistirati da i oni budu i dalje kandidati za ulazak u vladu. Milatović je negdje svjestan da je on zapravo predsjednik zahvaljujući upravo glasovima koalicije za budućnost Crne Gore i da su zapravo upravo tih 20% koji su podržali Andreju Mandića
na predsjedničkim izborima zapravo odlučili da Milatović danas bude predsjednik i Milatović predstavlja i te birače. Tako da mi je negdje pozicija Milatovića zapravo mnogo komplikovanija nego što je to u ovom slučaju Spajića. Da li se slažete sa ovim što je rekao gospodin Ćelasan da se crnogorska vlada u stvari formira negdje van granica Crne Gore? Pa postoji veliki uticaj. Dakle, uticaj međunarodne zajednice, posebno tih nekih zapadnih zemalja, kao što su, na primjer, Njemačka, Sjedinjene Američke Države, koje su, dakle, javno istupile i kazale kako bi oni vladu željele, što možda negdje predstavlja i određenu vrstu diplomatskog skandala. Dakle, političari su se određeni i složili da je to nedopustivo. Međutim, to sve ne iznenađuje jer smo mi negdje i navikli da je bilo i ranije tih pritisaka i prosto takve poruke, ukoliko ih dozvolite, one su očekivane. Evo, gospodine Ćelasan, koliko problem može da predstavlja to što dolazi do raskola, odnosno do potpuno dijametralno suprotnih mišljenja u pokretu Evropa sad? Evo vidimo različite mišljenja Milatovića, Spajića, pa imamo njihove dvije poslanice koje neće da podrže formiranje vlade kako su tražili. Ma ja sebe mislim da je to neka farsa i mislim da će sve to doći na svoje. Ne vidim ja tu neki veliki razdor među njih. Vidim ja tu neki mali sukob oko toga ko će biti značajniji u toj njihovoj stranci. A što se tiče formiranja vlade, ja lično mislim da je to sve završeno. Mislim da tu više nema nikakve priče. Mi imamo, ovdje imamo neke političke analitičare koji kažu savjeti i preporuke su sinonimi za, nijesu sinonimi za pritisak i ucjene. Ja lično mislim da su to različiti pojmovi i da međunarodna zajednica traži, koristi i preporuke, i koristi i ucjene, i koristi i pritiske, a ne nikako daje savjete, jer to savjeti nijesu. Ono što je Escobar rekao, ono što je rekao, posebno ono što je rekao ambasador Njemačke u nekom intervju od prije dva dana. On je na jedan lijep način nama saopštio. Ako hoćete da budete miljenici Zapada, vi morate da se ponašate na takav način, ako nećete, to je već druga priča. Prema tome, ja ne vidim ja da ima tu nekih velikih sukoba, sve će to biti onako kako drugi kažu, a ne kako oni misle i kako oni izjavljuju. Jer ja više u njihove izjave, pravo da vam kažem nešto, ne vjerujem previše, iako moje su simpatije na stavovima Milatovića, da li će on uspjeti da te da ostane iza tih riječi koje je izgovorio, ne sad, nego ima mjesec, dva dana, to je već drugo pitanje. Mislim da neće i mislim da će se sasvim drugačije odvijati situacija. Iako mogu samo da dodajem, ja se izvinjam. Ono što je novo saopštio možda mandatar u ovom, da kažem, obraćanju javnosti nakon sastanka sa Milatovićem je zapravo da možda je on negdje i priznao da trenutno nema većinu i nedavno nakon sastanka sa ambasadorima Evropske unije, on je priznao da trenutno nema većinu, ali da vjeruje da će se ta većina stvoriti. I također, ono što sad u prvi plan stavlja jeste da se izabere rukovodstvo parlamenta, odnosno predsjednik Skupštine, i pokušava da nađe dogovor, da se nađe većina, da se upravo prvo izabere predsjednik Skupštine, da se odblokira rad parlamenta, a onda vjeruje da će postepeno doći... A gdje on može nađe većinu, po vašem mišljenju? Kako može da je nađe u ovom momentu? Pa to javnosti nije jasno. Dakle, on ponavlja upornom priču da vjeruje da će ga podržati svih 44 poslanika koja su ga podržali u okviru konsultacija. Međutim, mi vidimo da su mu mnogi otkazali, dakle, povjerenje i da sada zapravo svi ga pozivaju da se vrati za pregovarački sto. Da li će on napraviti taj korak iz ove poslednje izjave, ne djeluje mi da razmišlja u to pravcu. Negdje je nagovijestio da može negdje u budućnosti razgovarati i sa koalicijom za budućnost Crne Gore, ali da u ovom trenutku nije spreman na tako nešto. Ja bih samo jednu rečenicu dodao. Neće on tražiti većinu. Njemu će da nađe u većinu. Dakle, ja lično mislim da on više, da je on svjestan, da on nema 41 poslanika koji će glasiti za njega. Zbog toga se uključuje Kvinta,
koja će već danas ili sutra početi da zove ili predstavnike URE ili predstavnike SNP-a, da ih zove i da im kaže da oni moraju da glasaju za Milojka Spajića. Dakle, ne traži Milojko Spajić većinu, nego mu traže, međunarodna zajednica mu traži većinu. To je evo to. Vidimo naslov ovdje, nakon dogovora sa DPS-om, Zenka podržao vladu. Ma to, mislim, to je već jedan, to je moguće, to je vrlo moguće. Da. Ali to je ono što je suprotno svim nekim važećim dogovorima, suprotno je i stavovima stranaka koje su na kraju krajeva u neku ruku pobijedile. To je na kraju i suprotno stavu demokrata, stavu za budućnost Crne Gore, stavu URE, stavu svih onih koji lično mislim da se ova vlada mora praviti da bude stabilna vlada. Ako hoćemo da imamo stabilnu državu, moramo da imamo stabilnu vladu. Jer da nam se ne bi dešavali tuneli, mi moramo da imamo stabilnu vladu. Stabilna vlada mora da ima podršku 49 poslanika. Dakle, da se reguliše ovaj pravosudni sistem tako što će se izabrati ona lica koja su već trebala da budu izabrana, a nisu izabrana. Ako to hoćemo, onda moramo u vladu uvesti i URU i za budućnost Crne Gore, dakle da imaju 49 poslanika. I onda u takvoj situaciji ne možete vi očekivati od nekoga ko kažete vi ste nepoželjni, mi hoćemo da napravimo vladu jer su naši pojedinični interesi vrlo bitni, a javni interesi nas ne interesuju, a onda pozivati URU ili za budućnost Crne Gore kaže javni interes je da kompletiramo i sudski savjet i ovo. Dakle, ne možete očekivati od ljudi koje ste a priori eliminisali da onda podržavaju vaše stavove kao u ime javnog interesa. A vi javni interes, vas javni interes uopšte ne interesuje. Evo, gospodine Jokiću, kada čujemo ovakve riječi gospodina Ćalasana, a kažete, vi ste prije toga ukazali da je potrebno restartovati ove pregovore, je li moguće da političari pređu preko nekih riječi koje su u vremenu koje je za nama izgovorene? Mada u politici je sve dozvoljeno kod nas. Pa u politici je sve moguće. Dakle, ono što tvrdite juče, to ne važi danas. Međutim, vidim da ovaj mandatar i dalje istrajava na svojoj tezi za ovakvom vrstom vlade. Mnogi ga pozivaju, dakle, njegovi koalicioni partneri prije svega ga pozivaju da se vrati za pregovarački sto, jer upravo iz ovog naslova koji ste pročitali, da je Zenka dobio, dakle, dozvolu Demokratske partije socijalista da učestvuje u vladi. Bio je 14. na listi te koalicije. Zapravo govori da ovakva nestabilna vlada najviše odgovara Demokratskoj partiji socijalista. I, dakle, dojučerašnji koalicijni partneri Demokratske partije socijalista činit će jedan značajni dio takve vlade i u tom smislu mislim da će Demokratska partija socijalista i kontrolisati na neki način tu vladu, odnosno njenu stabilnost i u trenutku kada više ne bude odgovaralo da postoji takva vlada, oni će onda ići na obaranje takve vlade. Zato je u suštinskom smislu mnogo značajna stabilna vlada ukoliko želimo da se borimo za pravnu državu, ukoliko želimo borbu protiv organizovanog kriminala i ukoliko želimo napredak u ekonomiji. Evo, kad smo već kod borbe protiv kriminala i mafije, možemo sad osvrnemo kratko na slučaj tunel. Kod nas nema nekih specijalno novih podataka, sem što znamo da su kopači pobjegli preko Šćepan polja i do Brakova. Da se traži za jednima, jedan je pronađen. Konkretno nemamo ništa, nemamo značajne pomake. To su sve za mene beznačajni podaci. Da li će biti uhapšeni ili neće biti uhapšeni. Ako neće danas, ono hoće za mjesec dana. Ako neće za mjesec dana, hoće za dva mjeseca, tako dalje i tako dalje. Bitno je nešto drugo. Da li smo mi spremni kao društvo da kažemo ko je u ovoj situaciji, ko snosi odgovornost za sve ovo što se dešava, jer ovo nije bruka moja ili vaša. Ovo je bruka, nije ni bruka onih koji su rukovodljivim organima, nego je bruka Crne Gore. Ovdje smo predmet ismijavanja gotovo čitave međunarodne zajednice. I šta je ovdje najznačajnije? Najznačajnije da kažemo ko je odgovoran za sve ovo što se dešava. Za mene lično, prvi na toj listi jeste predsjednik Višeg suda po principu objektivne odgovornosti.
Pa malo je po principu subjektivne odgovornosti. Jer zbog čega predsjednik Višeg suda drži 3 mjeseca ključeve od depoa, iako to nije u njegovoj nadležnosti. On je morao da napravi zapisnik i kaže da, jeste, ova ide na bolovanje, primio sam ključeve, ali isto u istom trenutku donese rešenje i da odredi onoga koji će voditi račun o depovu. Međutim, toga nije bilo. Mi ne znamo ko je dobio te ključeve. On kaže davao je ključeve nekim ljudima. Ne znamo ko su ti ljudi. Ti ljudi trebaju da budu na odgovornosti. Dakle, postoji tu njegova i objektivna i malo subjektivna odgovornost, ali u stvari to će vidjeti, to će utvrditi i sudski organi. Drugi činilac koji je trebao da uradi mnogo više jeste AMB. U opisu poslova ove moje bivše službe u kojoj sam ja radio dugo vremena, kaže se da služba državna bezbjednost, odnosno AMB, štiti objekte i ličnosti. Očigledno da ona nije štitila objekte, a onda se postavlja pitanje a da li će moći da štiti i ličnosti. Jer ako ne štitiš objekat, onda ti je mnogo teže štiti i ličnosti. Prema tome, i na kraju, tu ima i odgovornosti policije u manjoj mjeri nego što je to AMB, ali isto tako postoji odgovornost, jer tamo se stalno pojavljuju, pošto smo mi advokati, pa često smo tamo u tom dijelu, vrlo često se pojavljuju policajci, pa je onda nešto nije normalno, nije logično da oni ne vide da se nešto čudno dešava oko zgrade Višeg suda. Prema tome, utvrditi odgovornost i moje odmah bi bio zahtjev da se pitam nešto, a ne pitam se, zahtjev da ova lica podnesu ostavke. Predsjednik Višeg suda, načelnik KMB-a, podnesu ostavku po principu objektivne odgovornosti. Pa čekajte, meni se desilo to što se nigdje nije desilo u Evropi, a ja dajem izjave da ne bude, da ono što kažu da nije tragično, bilo bi smiješno. Mi suprotno ovome imamo izjave predsjednika suda koji kaže da nije odgovoran, da neće snositi odgovornost, da mu ne pada na pamet da podnese ostavku. Pa ono što je meni zaparalo uši je ta prva, dakle prvo neko reagovanje na toj preskonferenciji kada je predsjednik Višeg suda saopštio da je u depovu gotovo sve i da eto tek možda po nešto nedostaje. Dakle, ta sama neozbiljnost u toj izjavi. Kao da je beznačajno bilo šta što tu skrivano kao tek. Da, tu dosta toga govori dakle o tom pristupu i osjećaju dakle ove objektivne odgovornosti o čemu je govorio gospodin Ćalasan. Dakle, evo ne znam, ministar unutrašnjih poslova je saopštio da oni znaju ko su izvođači radova i da znaju ko je naručilac posla. Sada da vidimo reakciju države. Da li država ima snagu da krene u obračun sa organizovanim kriminalom i ako su zapravo detektovali ko je, dakle, naručilac posla, kako će biti reakcija države, da li imaju dovoljno dokaza da procesuiraju te ljude. A možemo li očekivati da će ovaj slučaj biti doveden do kraja ako znamo kako je svaki prethodnik od nas? Pa tu će se vidjeti snaga države. Bez stabilne vlade i stabilnih institucija mislim da ne može. Dakle, sve od toga zavisi. Što prije dobijemo stabilnu vladu, dakle vladu koja ima prioritet da se bori sa organizovanim kriminalom, tada će i biti rezultata. Ukoliko to nije jedan od osnovnih prioriteta takve vlade, onda će i rezultate izostati. Ja bih da se pozabavimo i temom koja je aktuelna ovih dana, to je situacija na Kosovu i Metohiji. Evo, vidjeli smo šta se prethodna 2 dana dešavalo. Imamo 4 ubijenih Srba, jednog policajca, kosovskog policajca. Kako je zapravo i došlo do ove situacije koja je vjerovatno najteža prema ocjenama i Vučića i nekih lidera, najteža od 2004. i 2008. godine? Prvo treba poći od pretpostavke, u stvari od pitanja. Kome ovo odgovara? Dakle, da li ova situacija i ova kriza koja se desila na Kosovu, da li odgovara Srbiji ili odgovara Kosovu i njenim mentorima? Lično mislim da to odgovara više Kosovu nego što odgovara Srbiji, jer je Srbija sad dovedena u situaciju da mora se brani. Mora se brani. Nesporno je da je napravljena kardinalna greška kada je pucano na policajce sa Kosova, kao što je nesporno da taj narod koji živi u tim enklavama da je u jako teškoj situaciji i da su oni više na ivici pucanja.
Prema tome, ne možemo sad reći krivi su ovi ili krivi su ovi. Srpska strana je krivo što je dozvolila da bude isprovocirana i što su pucali u policajca. Ali isto tako se postavlja pitanje da li je sve učinjeno da Kosovo ne isprovocira ovo što se desilo, a Kosovo jeste stalno provociralo ovakve situacije i jedva su dočekali da se ovo desi. Prema tome, ja i ne vidim nešto da su to teroristi. Više mislim da su to lokalni ljudi iz lokala koji su se suprotstavili, više nisu mogli istrpeti i na kraju krajeva šteta je viša, nije šteta, nego je tragedija za veća, porodice, da. Tragedija je veća na srpskoj strani nego na kosovskoj strani, iako svaka tragedija jeste velika i smatram da je ovo jedan novi udar na srpsku politiku, zvaničnu srpsku politiku koja je u zadnjih par mjeseci ili više, pola godine, imala stalne uspjehe na međunarodnom planu, na međunarodnom političkom planu, a ovo je već vratilo unazad i to je to. Ono što je najzanimljivije u cijeloj priči jeste što ne znamo dosta informacije o tome da li su se ovi ljudi samoorganizovali ili ih je neko organizovao. U stvari ne znamo prave informacije. Kako uopšte? Pa ja sam jučer komunicirao sa kolegama novinarima sa Kosova i Metohije i ono što su meni kazali da zapravo oni samo dobijaju informacije od prištinskih institucija, dakle, zapravo država Srbija i nema mnogo mogućnosti osim dakle, preko tih nekih obavještajnih podataka, kako je predsjednik Aleksandar Vučić rekao na preskonferenciji, zapravo kako su oni došli do podataka, šta se tamo dešavalo. Dakle, ono što zabrinjava jeste uloga i mandat KFOR-a na Kosovu i Metohiji. Dakle, oni po rezoluciji 1244 su upravo tu da štite mir i bezbjednost i da razdvoje, dakle, da ne dođe do etničkih sukoba, a sada smo bili na granici tih etničkih sukoba. Međutim, vidimo da KFOR sve više služi kao logistika takozvanoj policiji Kosova. Dakle, oni su tu da nadgledaju šta policija Kosova preduzima i na sjeveru Kosova i Metohije. Dakle, nema njihove reakcije. Oni su negdje šturo saopštili da će oni reagovati ako bude potrebno. Žrtve su pale. Dakle, postoji mogućnost da se sukobi prošire. Pa kad je potrebno da reaguju ako već imamo žrtve? Pa eto, ne znam. Dakle, to je sada pitanje kakava je uloga zapravo KFOR-a. Dakle, po rezoluciji 1244 uloga KFOR-a je jasna. Međutim, svi znamo da zapravo oni su predstavnici svojih vlada i svojih država, sve te mirovne misije, tako da oni negdje i osluškuju stavove svojih država i u tom smislu reaguju. Tako da, evo da vidimo, dakle, nakon Generalne skupštine Ujedinjenih nacija gdje smo imali poruke da se u međunarodnom javnom pravu danas primjenjuju dvostruki aršini, da prosto nemamo funkcionisanje Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, da se univerzalna deklaracija sve manje poštuje. Dakle, Srbija kao jedna mala zemlja jedino može da se brani međunarodnim javnim pravom i da ono bude na njenoj strani. Međutim, selektivna primjena zapravo upravo tjera Srbiju u tu defanzivu, da ona ne može da zaštiti svoj narod na Kosovu i Metohiji i da je zapravo negdje možda i samo organizacija tog naroda negdje nužna u takvim situacijama. I jedini način da se da izbore za nešto. Je li u stvari po srijedi, evo kao što pišu mediji beogradski, to stezanje obruča oko sjevera Kosova i Metohije od strane Aljbina Kurtija? Apsolutno. Mislim da ovo je samo bio početak, ovo je bila inicijalna kapisla, a krajnji cilj jeste da se sjever Kosova umiri i da se pripoji, odnosno on je već pripojen, ali da se stvarna vlast na sjeveru Kosova prenese na Prištinu i na prištinske organe.
I kakva je uloga KFOR-a, evo, kao podpitanje na osnovu, kao nastavak na priču gospodina Jokića, ako znamo, stiče li se utisak da oni subjektivno postupaju? Apsolutno. Sve ono što je gospodin Jokić rekao, ja sam apsolutno saglasan sa time, jer KFOR je trebao da radi ono što nije radio. KFOR je tu kao posmatrač, iako nije trebao da bude posmatrač. KFOR je trebao da reaguje prvi, da ne bi reagovali kosovski policajci. Međutim, on nije reagovao, došli su kosovski policajci, uradili su, dakle oni su se praktično izvukli i omogućili kosovskim policajcima da djeluju prema onim barikadama koje su već tamo bile i tako dalje. I sad imamo situaciju da oni daju izjave o tome ko je kriv, ko nije kriv. Dakle, ne polaze od sebe. Jesmo li mi šta trebali da uradimo ili nijesmo trebali da uradimo? KFOR je trebao da uradi ono što mu je dato svim međunarodnim odlukama. Dakle, on je trebao da zaštiti srpsko stanovništvo, da zaštiti, da onemogući da se dođe do sukoba između Srba i Kosovara i na taj način da ne dođe do ovakve situacije. U stvari, glavni krivac kaže, nije za mene glavni krivac. Vučić kaže, glavni krivac jeste Kurti, glavni krivac je KFOR, koji je neposredno glavni krivac jeste KFOR, jer nije uradio ono što mu je u opisu posla. Tako je. Evo, u nadi da će se tenzije smanjiti i da će se smiriti situacija, mi vam se zahvaljujemo što ste bili gosti ovog jutra kod nas. Hvala vam na pozivu. Mi program nastavljamo dalje, kratko pauza, pa vijesti. Prepusti se ritmu strasti. Ej, lakše malo instruktoreno, posto smo. Ma nemoj. Ne propusti novu seriju. Poklon voucher za plesnu školu. Kako si se toga seti? Dobro, plesni klub se pričaš. Korak po korak. Hoću da stanem, Luka. Želim dete. A ja želim tebe. Korak po korak. Radnim danima u 18.30.